Nakon 14 meseci od postavljanja kamena temeljca, izgrađena je jedna od najlepših i najmodernijih fabrika odbrambene industrije Srbije. Trenutno je u fabrici streljačke municije u Uzićima kod Požege zaposleno 47 ljudi, do kraja godine radit će 255 ljudi, dok će ukupan broj zaposleni nakon druge faze biti 470 radnika. Koliki je pomak i koliko je važno ovo što je urađeno, videli ste belgijske stručnjake koji još postavljaju opremu i ona će biti postavljena sve do kraja godine, dakle za kalibre municije 7.62, 9 mm, za sve male kalibre, kada bude trebalo i 6.50 i 5.56 i za svaki drugi mali kalibar i naravno posebne mašine za 12.7 mm. Upravo smo u ovom balističkom tunelu videli kako može to da izgleda i kako se municija proba, tako da verujem da ovo mnogo znači za Požegu, znači mnogo za celokupnu odbrambenu industriju Srbije. 2012. ljudi bi trebalo da znaju, u namenskoj ili odbrambenoj industriji Srbije bilo je zaposleno 8.000 ljudi, danas 11.300 ljudi, do kraja godine ukupno 12.000 ljudi. U 2012. godini ukupan izvoz odbrambene industrije Srbije iznosio je 154 miliona dolara, a danas 484 miliona. Predsednik Srbije ističe da neće biti zadovoljan sa predviđenih 750 miliona dolara do 2020. godine, jer je cilj da izvoz pređe milijardu dolara. Mi smo razgovarali, podsjetit ću vas, kada smo imali razgovor Saveta ministara BiH i vlade Srbije svojevremeno, razgovarali smo o tome da imamo veći pristup fabrici u Konjicu gde se proizvodi 12.7 mm, nismo se prosto dogovorili i onda smo rešili da sami napravimo i da budemo u potpunosti nezavisni. Zadovoljan sam što su i obični ljudi ovde iz Uzića mogli da uđe ova fabrika za njih pravljena, za Požegu celu, za naš narod, da vide kako to izgleda i da budu ponosni na taj rad. Čak i oni koji su nekada ovde imali svoje zemljište, veoma su srećni i ponosni. Ja sam zadovoljan u danu kada dobijete informaciju da vam je suficit u budžetu 33,2 milijarde, a predviđeno je bilo 56 milijardi deficita. Kaže da kapaciteti fabrike u Uzićima neće biti dovoljni jer je potražnja za municijom takva da su kapaciteti 5 puta veći, ne bi bilo problema sa plasmanom. Ne možemo, nemamo još tu tehnologiju u mašinama. A interesantno je da ovi Belgijanci od kojih smo kupili opremu, skupa je to oprema, oprema će ukupno da nas košta preko 70 miliona evra ovde, da znate. Dakle, iz familije La Chaussee, deda vlasnika današnjeg je bio u Srbiji i pokušavao da uspostavi fabriku za barut u Kragujevcu i umro je ovde u Srbiji. Evo danas njegov unuk nam je prodao opremu za ovu fabriku ovde. To je najmodernija, to je high-tech oprema i ovde po jednom radniku će se proizvoditi malokalibarske municije oko 500.000 komada, što je u rangu najviših evropskih standarda po automatizaciji i robotizaciji. U fabrici u Uzićima proizvodit će se 100 miliona komada malokalibarske municije i 12 miliona kalibra 12,7 mm. Ne postoji neko ko ima moderniju opremu od nas. I ne zaboravite, ja nisam to stigao da vam kažem, da je ovo fabrika podignuta municije posle 44-45 godina prvi put u Srbiji. Dakle, posle gotovo 5 decenija podigli smo ovakvu lepoticu i molim vas da samo odete svi da vidite kako izgleda balistički tunel 100 metara dužine, prosto nešto prelepo i posle 45 godina evo ponovo smo to podigli u Srbiji i to će doneti veoma ozbiljne rezultate. Pored predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, početku probne proizvodnje u fabrici streljačke municije u Uzićima prisustvovali su ministar odbrane Aleksandar Vulin, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević i načelnik generalštaba Vojske Srbije Ljubiša Diković. Inače, ukupna vrednost investicije izgradnje fabrike u Uzićima iznosi 91 milion evra, a investitor je kompanija Borbeni složeni sistemi, čiji je osnivač državno preduzeće Jugoimport SDPR.